Ovdje su srčani bolesnici. U takozvanoj koronarnoj jedinici, odnosno intenzivnom liječenju najtežih pacijenata Centra za kardiologiju. Ovo je centralna jedinica klinike za bolesti srca gdje svi akutni slučajevi sa akutnim koronarnim sindromom koji je vodeći uzrok opšteg mortaliteta čitave populacije dolaze na ovo mjesto, odavde odmah idu u salu za kateterizacije. Oko 200 pacijenata je na listi za kateterizaciju. Dnevno se uradi oko 15 takvih operacija. Posao na ovom odjeljenju je stresan, jer zahtjeva brzu reakciju i stalnu pažnju pacijenata. Jutros u zoru je primljen pacijent sa infarktom 74. godišta, što znači da ta granica se pomjera i to nije samo jutros, nego se u zadnje vrijeme dešava i češće da imamo mlađu populaciju sa infarktom miokarda. A nakon 13 godina koronarna jedinica je kompletno renovirana. Cjelokupni inventar smo nabavili novi, također podove, sve znači, smo završili i na taj način pokušali da obezbijedimo što bolje uslove. Do sada smo utrošili oko 50.000 eura na rekonstrukciju i sva sredstva su obezbijeđena zahvaljujući našim donatorima. Što se tiče opreme, oprema je naša dobra, znači mi sad očekujemo nabavku još jednog ultrazvučnog aparata. Direktor klinike apeluje na pacijente da dolaze na zakazane preglede. Da dođu na pregled, jer imamo jako i već evidentiranu pojavu da jako veliki broj, čak oko 30% pacijenata ne dođe na zakazane preglede. Time doktori znači nisu angažovani adekvatno, neki drugi ljudi mogu biti zbrinuti. Zašto se to dešava, ljekari nemaju objašnjenje, pa još jednom mole pacijente da budu odgovorniji prema sebi i prema drugima.